Dobro jutro, Kruna. Ja se nalazim ispred Automoto Zaveza Srbije i moj sagovornik ovoga jutra je gospodin Jovica Mitić koji će nam reći malo više o tome kakvi su uslovi za vožnju ovoga jutra i gde možemo očekivati gužve i radove. Dobro jutro vama, dobro jutro svim vašim gledalcima. Evo, možemo reći kraj radne nedelje, znači petak. Pred nama je, možemo reći, posljednji vikend ovog leta, što će sigurno usloviti da još uvijek ovako povoljne vremenske prilike utiču na malo pojačan intenzitet saobraćaja, vjerojatno sa onim prvim popodnevnim satima. Ovo što je u ovom trenutku važno, da su vremenske prilike još uvijek nekako naklonjene vozačima, vidljivost je dobra, kolovoz još uvijek suvi, intenzitet saobraćaja van većih gradova umoren, mada u narednim satima upravo zbog početka još jednog radnog dana i posljednjeg u ovoj nedelji očekujemo taj pojačan intenzitet saobraćaja unutar većih gradova, dok pojačanje saobraćaja u popodnevnim satima očekujemo na važnim glavnim putnim pravcima, na autoputevima i onim putevima koji vode ka našim vikend naseljima. Meteorolozi najavljuju kišu tokom popodneva, kada je i saobraćaj pojačan, kada ima mokri kolovoza, kada je vidljivo smanjena, onda je to razlog da vozači budu krajnje odgovorni, da poštuju postavljenu saobraćajnu signalizaciju, prilagode vožnju uslovima na putu i drže to veće odstojanje između vozila, posebno na deonicama puteva gde ima radova, a takvih je, možemo reći, dosta jer je građevinska sezona u punom jeku. Na autoputu iz pravca Horgoša ka Subotici ima radova, tu se saobraćaj odvija između graničnog prelaza Horgoš i mesta Horgoš samo za ustavnom trakom, brzina je ograničena i smanjena. Dalje ka Novom Sadu ima radova kod petlje Žednik, zbog čega se u smeru ka Novom Sadu isključenje sa autoputa ka Žedniku i uključenje iz Žednika ka Novom Sadu nije u funkciji, nije moguće. Suprotna strana jeste u funkciji. Za one koji će možda koristiti obilaznicu oko Beograda, neka obrate pažnju na mostu preko Save. Tu može doći do usporavanja u saobraćaju. Kružni tok kod Resnika takođe može doneti povremeno usporavanje u saobraćaju, a posebno apel vozačima da budu strpljivi gde se ukršta obilaznica sa autoputem. Tu tokom popodneva, kada je saobraćaj pojačan, može biti povremeno i kraćih zastoja. Tu se intenzivno radi, ima izmena u saobraćaju, a dalje ka Nišu očekujemo izmenu u saobraćaju kod petlje Smederevo, petlja Požarevac, ali na tim petljama saobraćaj normalno funkcioniše, nema nikakvih posebnih izmena. Za one koji će možda putovati ka Zlatiboru, neka obrate pažnju baš na samom Zlatiboru kod hotela Palisad, tu se radi i saobraćaj se odvija samo jednom trakom u smeru ka Prijepolju, zbog čega je saobraćaj tu nešto malo usporeniji. Za one koji putuju ka Divčibarama, podsjećamo da je i dalje između Brežđa i Mionice saobraćaj obustavljen, tu se koristi obilazni put koji vodi preko Valjeva i Kaone, a za one koji će možda ka Kopaoniku, podsjećam da iz pravca Jošaničke banje putni pravac zatvoren, znači može se slobodno kretati preko Brusa ili preko Rudnice. Na naplatnim stanicama, prema informacijama javnog preduzeća Putevi Srbije, trenutno bez zadržavanja, a na graničnim prelazima takođe i na ulazno-izlaznim teretnim, odnosno putničkim terminalima nema čekanja, jedino se na Batrovcima na izlazu iz naše zemlje u smeru ka Hrvatskoj čeka negde oko 180 minuta. Mnogo vam hvala, Jovice, na pruženim informacijama, a mi svim našim vozačima želimo prijatnu vožnju, srećan put. Toliko od nas za sada, vraćamo se nazad u studiju.